Dobroveče, poštovani gledalci u novostima televizije K3. Pogledajmo vijesti dana. Bivšim inspektorima Centra javne bezbjednosti Banja Luka presuđeno 23 godine i 3 mjeseca zatvora. U povodu sutrašnje sjednice Savjeta bezbjednosti premijer Srbije poručuje otpor Srbije prema rezoluciji biće politički miran. Mandić i danas bez iskaza pred tužilaštvom BiH. Odbijen zahtjev tužilaštva za hitan nastavak suđenja Goranu Hadžiću. Član odbora SDS-a za zdravstvo Slobodan Stanić poručuje da je u zdravstvu potrebno izvršiti korijenite promjene. Dan poslije referenduma, grčki ministar financija podnio ostavku. Sutra do 38 stepeni. Ukupno 23 godine i 3 mjeseca zatvora za 8 banjalučkih inspektora Centra javne bezbjednosti optuženi za prodaju droge i zloupotrebu službenog položaja. Odlukom Okružnog suda u Banja Luci prvooptuženi Srđan Radulović dobio je najveću kaznu i to 11 godina i 5 mjeseci zatvora. Marko Kovačević je dobio zatvorsku kaznu, trajanje od 6 godina i 5 mjeseci, dok je bivši inspektor Ognjen Stijak osuđen na 5 godina i 5 mjeseci zatvora. Ostali su dobili znatno manje kazne, advokati odbrane najavljuju žalbu na presudu. Iako su krivicu negirali još 2014. godine, banjalučkim inspektorima nije se povjerovalo na izrečene rečenice da su svoj posao obavili čisto profesionalno. Sud ih je danas za taj profesionalizam nagradio različitim kaznama. Osim trojice glavnih vođa takozvanog zločinačkog udruženja koji se bavio prodajom uglavnom heroina, kažnjeni su i Dario Dabić sa 10 mjeseci, Gavrilo Šiniković sa 7, Goran Mihajlica sa 8 mjeseci zatvora te Jovan Miljković i Vladimir Mačeta sa po 3 mjeseca zatvora. Nakon održana čak 42 ročišta i poslije današnjeg dana, bitka se ipak nastavlja. Advokat Srđana Radulovića rekao je da je ovo politički motivisana presuda i najavio žalbu. Sud je prepisao kompletnu optužnicu, nije izostavio ni jednu tačku, niti jedan zarez. Dakle, ovdje neko ima interesa da se ova grupa ljudi oglase krivim i da se izreknu ovako drakonske kazne. Posebno je velika razlika između kazne prema Srđanu i ostalih. Međutim, ono što je ovdje bitno za nas jeste da presuda ne odražava dokazni postupak. Dakle, provedeni dokazi nisu utemeljili ovu presudu koju je sud izrekao. Svakako da ćemo se žaliti i ovo je tek prva instanca. Drastičnu razliku u presudama komentarisao je i advokat Marka Kovačevića i Gavrila Šinikovića. On današnji čin presude smatra samo prvim poluvremenom, dok u drugom najavljuje žalbu kod nadležnog Vrhovnog suda. Vjeruje da će prvostepena presuda biti poništena. Velika razlika, na primjer, uz puno uvažavanje svih optuženih, neprikladno je da vođa kao čitavog tog zločinog udruženja Radulović dobije 11,5 godina, da bi članovi tog udruženja, Kovačević, Marko i Stijak, Ognjen, dobili 6,5 i 5,5 godina. Ako su članovi, onda bi ili je visoka kazna Raduloviću ili je malena kazna Kovačević i Stijak. Smatram da u sudskoj praksi ne bi smjela da egzistira tako velika razlika u pogledu kazni. Optužnica je inspektore teretila za iznude iskaza, zloupotrebe službenog položaja i ovlašćenja, nanošenje teških povreda, falsifikovanje službene isprave, lažno prijavljivanje krivičnog dijela te povredu ljudskog dostojanstva. Tužilaštvo je ranije zatražilo i da se od optuženih oduzme 117.000 maraka jer su ih zaradili prodajom droge, te da bude oduzeto 9.000 maraka i 449 evra od Stijaka. Radulovića je koštalo i svjedočenje narkodilera Gorana Bošnjaka koji je od 2011. do 2013. godine prodao 8 kg heroina i 6,7 kg marihuane. Za razliku od Radulovića, Bošnjak je ove godine osuđen na svega 2 godine zatvora. U Banja Luci će sutra biti održana sjednica kolegijuma Narodne skupštine Republike Srpske povodom utvrđivanja termina održavanja 10. posebne sjednice parlamenta na kojoj bi trebala da bude reaktivirana odluka o raspisivanju referenduma o sudu i tužilaštvu BiH. Početak sjednice kolegijuma zakazan je za 10 časova u Narodnoj skupštini, saopšteno iz ove institucije. Milorad Dodik je u četvrtak 2. juna uputio zahtjev Narodnoj skupštini da na posebnoj sjednici razmatra donošenje, odnosno reaktiviranje odluke o referendumu o sudu i tužilaštvu Bosne i Hercegovine.
A predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da će britanska rezolucija o Srebrenici uticati na Srbiju i region, bez obzira na ishod glasanja u Savetu bezbjednosti Ujedinjenih nacija. Međutim, svaki pokušaj urušavanja Republike Srpske naići na otpor Srbije. Otpor Srbije prema rezoluciji biće politički miran, međutim, Vučić je istakao da Srbija neće dozvoliti nikome da je gazi, te poručio da Srbi svoju veličinu pokazuju i time što su u stanju da se poklone i tuđim žrtvama onako kako se klanjaju i pred svojim. On je dodao da za Srbiju neće biti dobra vijest ako rezolucija bude izglasana. Ako rezolucija ne bude izglasana, bilo bi to dobra vest za Srbiju, bilo bi to dobra vest za region. Ako rezolucija bude izglasana, bit će to teška i loša vest za našu zemlju, za naš narod. Ali mi ćemo da se borimo, gradit ćemo još više mostova, gradit ćemo još više fabrika, radit ćemo još više, ekonomski ćemo da jačamo svoju zemlju i potpuno sam siguran da ćemo pobediti. A uspravne glave i ponosno ćemo ići svuda, predstavljati se kao Srbi, ni od koga kriti kome pripadamo, jer nismo krivi. Pogotovo nije krivo 99,99% Srba da bi nam neko lepio kolektivnu etiketu kolektivne krivice. S druge strane, komentarišući predstojeći dolazak Merkelove u Srbiju, Vučić je istakao da je uvjeren da će njemačka kancelarka pohvaliti sprovedene ekonomske reforme u Srbiji. Očekujem dobre poruke za Srbiju. Očekujem da budem otvoren, nadam se, dobrim porukama po pitanju srpskih ekonomskih reformi. Uvjeren sam da će gospođa Merkel da pohvali rezultat naših reformi, smanjivanje fiskalnog deficita, uspjehe koje smo u ekonomskoj sferi postigli, a koje su svi njeni ministri hvalili. Na pitanje novinara da prokomentariše rezultate referenduma u Grčkoj, Vučić je izrazio zabrinutost jer zbog pada evra za 1,5%, što je upravo posljedica rezultata referenduma, javni dug Srbije u toj valuti je povećan. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović uputio je pismo predsjedniku Savjeta bezbjednosti UN-a Gerardu van Bohemenu, u kojem izražava svoju punu podršku nacrtu rezolucije Savjeta bezbjednosti o Srebrenici, koju je predložila Velika Britanija. Izetbegović je ocijenio da je više nego prikladno da Savjet bezbjednosti oda počast žrtvama Srebrenice usvajanjem rezolucije i da istina i pravda nisu neprijatelji mira i stabilnosti. S druge strane, predsjedavajući predsjedništva BiH Mladen Ivanić uputio je nedavno pismo ambasadorima zemalja članica Savjeta bezbjednosti, zatraživši da se ne usvoji rezolucija o Srebrenici. Ivanić je tada rekao da se na ovaj korak odlučio jer o rezoluciji nema konsenzusa u predsjedništvu BiH, zbog čega ne vidi smisao njihovog sazivanja. Visoki predstavnik u BiH Valentin Incko najavio je da će uskoro posjetiti porodice nekih srpskih žrtava u Srebrenici i da će to učiniti zajedno sa predsjednikom Skupštine ove opštine Milošem Milovanovićem. Odgovarajući na pitanje zašto ponovo nije došao da oda poštu srpskim žrtvama na komemorativnom skupu u Bratuncu prije 2 dana, Incko je kao i prethodnih godina uopšteno odgovorio da će u budućnosti obići i porodice nekih srpskih žrtava, ne navodeći gdje i kada. Incko je rekao da je danas došao da sa predstavnicima ove opštine sagleda kako teku pripreme za obilježavanje 11. jula i komemoraciju Potočarima. On je rekao i da 11. juli treba da se obilježava dostojanstveno i da bude iznad politike da se ne dopusti da se tragedije ponavljaju. A načelnik opštine Srebrenica Ćamil Duraković sastao se danas s direktorom policije Republike Srpske Gojkom Vasićem, koji mu je potvrdio da je Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske spremno na najvišem nivou da obezbijedi obilježavanje 2 decenije od zločina u Srebrenici. U susret 11. jula, dana kada se u Srebrenici obilježava godišnjica zločina iz 1995. godine, Duraković je razgovarao i sa načelnikom Centra javne bezbjednosti Bijeljina, Žarkom Ćosićem, i komandirom policijske stanice Srebrenica. Na sastanku je razgovarano o bezbjedonosnoj situaciji koja će pratiti obilježavanje 20-godišnjice srebreničkog zločina. Nedavno je ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske, Dragan Lukač, izjavio da je bezbjedonosno stanje u Srpskoj povoljno i da nema nikakvih relevantnih informacija o tome da neko može da izvrši bilo kakav incident na komemoraciji. Predsjednik udruženja nestalih Sarajevsko-Romanijske regije Milan Mandić je danas se ponovo pojavio pred tužilaštvom Bosne i Hercegovine kao sumnjičeni za širenje rasne, vjerske i nacionalne mržnje. Mandića tuže udruženje bošnjačkih žrtava iz Srebrenice jer je izjavio da je genocid počinjen 1992. i 1993. godine nad Srbima i u oko Srebrenice, a da se u dešavanju u julu 1995. u Srebrenici osvetnički zločin. Podršku Mandiću danas su pred tužilaštvom BiH dali predstavnici udruženja porodica nestalih Srba iz Bratunca i logoraši regije Birač.
U ovom objektu bivšoj kasarni Viktor Bubanj, koja je u ratu bila logor za Srbe, bili su mi brat i majka. Tukli su ih i mučili, a nakon toga brata su sudili na 2 doživotne robije, a majku koja je bila nepismena i tada imala 70 godina na 2 godine robije, jer je po njihovom mišljenju snajperom ubijala civile po Sarajevu. Izjavio ispred zgrade suda i tužilaštva Bosne i Hercegovine Milan Mandić i podsjetio da još uvijek traži tijelo oca koji je u ratu ubijen u Sarajevu. Posle 20 i nešto godina dođu hija pred ovaj kazamat i u ovaj kazamat da mi isto izgleda sudije sude, kako ću proći, ne znam. Podršku Milanu Mandiću dali su predstavnici Udruženja porodica nestalih Srba i logoraša regije Birač. Smatraju da se radi o političkom pritisku i pokušajima da se ućutkaju porodice nestalih Srba. Tražim supruga od 92. koji je ubijen u Potočarima. Sasvim opravdano sam danas podrška Mandiću. Poštujem sve žrtve, ali nek poštuje neko i naše žrtve. Jer je 92. a 93. bila naša Srebrenica. Sva sela su pobijena, popaljena, pobijena. Od djece do staraca, a već kao što vidite, Naser Orić je heroj, Naser Orić je slobodan, a učinio je takav genocid nad srpskim narodom u Podri. Unazad 10 dana, kakve su sve izjave padale od bošnjačkih udruženja proistekli iz rata i Srebrenice, izjave od aktualnog načelnika Srebrenice, i to nije bio jezik mržnje, ovo što je gospodin Mandić rekao je jezik mržnje. I vidite kako se to po jednom ubrzanom procesu odmah Mandiću Mandić privodi, saslušava, pokreće postupak, a 20 nešto godina čekamo da se riješe neki predmeti ratnih zločina i oni najteži kao što su ubistva, klanja, silovanja. Sve ovo što rade sud i tužilaštvo Bosne i Hercegovine je nepravedno i žalosno. Poručuju porodice srpskih žrtava i dodaju da to ne vodi ničemu dobrom u Bosni i Hercegovini, a ponajmanje doprinosi pomirenju. Naprotiv, ovakvi potezi prave sve veći razdor među narodima u Bosni i Hercegovini. Sudsko vijeće Haškog tribunala odbilo je danas i drugi zahtjev tužilaštva za suđenje Goranu Hadžiću bude hitno nastavljeno i okončano zbog njegovog teškog zdravstvenog stanja. Tužilaštvo je u obrazloženju zahtjeva navelo da je u interesu pravde da se nastavi suđenje osobi koja je neizlječivo bolesna i kojoj je ostalo još nekoliko mjeseci života, saopštio je Haški tribunal. Zahtjev za ubrzanim suđenjem i izricanjem presude bez razloga je preuranjen i neopravdan, dodaje se u saopštenju. Prošlog mjeseca odbrana Gorana Hadžića tražila je od Haškog tribunala okončanje postupka ili zaustavljanje suđenja zbog teškog zdravstvenog stanja optuženika. U obrazloženju zahtjeva koji je objavio tribunal redigovani su dijelovi koji se konkretno odnose na prognoze o tome koliko bi Hadžić još mogao da živi, ali se navodi da se ne može razumno očekivati da suđenje bude dovršeno. Hadžiću je kraj maja dozvoljeno da se ponovo vrati u Srbiju i nastavi liječenje tumora. Suđenje Hadžiću je u prekidu od oktobra 2014. kada mu je pozvalo u sudskom pritvoru. Odbrana je precizirala da on boluje od tumora i da je bolest u konačnoj fazi. Ukupan dug bolnica i domova zdravlja u Republici Srpskoj zaključno sa prošlom godinom iznosi 539.126.649 maraka. Iznijeli su danas iz SDS-a prikupljene podatke na konferenciji za novinare u Banja Luci. Od ovog broja 121.641.000 maraka se odnosi na dugovanje domova zdravlja, dok 386.504.465 maraka čini dug bolnice u Srpskoj. Član odbora za zdravstvo SDS-a Slobodan Stanić naveo je da je u prošloj godini od 191 novozaposlenih u zdravstvu samo 28 ljekara, te istakao da su zbog ovakvog stanja neophodne korijenite promjene, odnosno totalna promjena sistema. Najveći dužnik od svih bolnica u Srpskoj od prošle godine, nimalo iznenađujuće, je Univerzitetska bolnica Klinički centar u Banja Luci sa dugom od 198.675.000 maraka. Za samo godinu dana, tačnije od 2013. obaveze su narasle za punih 19 miliona, tvrdi Stanić. Znači 179.149.000 je imao 13. obaveze. A kada se sve saberu od dugovanja bolnica, ona iznose 386.504.465 konvertibilnih maraka. Neke bolnice, poput one u Trebinju, uspjele su malo smanjiti ukupna dugovanja, a pojedini domovi zdravlja imali su pomak od 2 miliona maraka. S druge strane, specijalne bolnice napravile su dug od oko 31 miliona maraka. Ali to nikako ne utiče na ukupnu sliku u zdravstvu, gdje su obaveze porasle za 30 miliona maraka. Moja bolnica Doboj
u odnosu na kraj 13. i evo 31.12. i 14. obaveze povećala za nekih 5 miliona, odnosno da sad ima obaveze 27 milijona 368 hiljada konvertibilnih maraka. U SDS-u dotakli su se i aktuelne teme zapošljavanja u zdravstvu te nabrojali podatke u kojima se vidi da je 2010. godine u stalni radni odnos primljeno 249 radnika, godinu kasnije 286, 2012. godine 147, 2013. godine svega 75, da bi izborne prošle godine zaposlenje dobilo 191 radnik, od čega samo 28 ljekara. U Srpskoj, što nigdje nema, ima oko 4100 stalno zaposlenog nemedicinskog osoblja u zdravstvu, što je blizu 30% ukupnog broja zaposlenih. U kliničkom centru je broj zaposlenih porastao za 31 u 2014. Zvornik za 13 zaposlenih, u bolnici Foča za 37. Međutim, najdrastičniji primjer je u bolnici Doboj. Zato sam onda i naglasio da je povećala dugovanja u 2014. za 5 miliona, gdje je primljeno 64 čovjeka u stalni radni odnos u 2014. od čega samo 5 ljekara. Pritisaka je bilo i 2013. godine, ali je u toj godini najmanje zaposleno novih radnika baš kada je Stanić bio ministar, sve do ga u septembru nije smijenila predsjednica vlade Srpske Željka Cvijanović. A jedan od razloga njegove smjene bio je i sljedeći. Da sam ja tražio da se za prvi moment ne produži nikome od 250 ljudi na određeno u tom momentu, a mislim da bi i u tom momentu isplivale još neke stvari koje smo imali ovih dana priliku da vidimo, da se to desilo. Međutim, mimo mene donijete su odluke i tu je kompletno sa svih 250 ljudi produžen radni odnos. Kako god se okrene, zdravstvo Srpske u velikom tunelu kome se svjetlo ne nazire. Kada se još na ovih više od pola miliona duga doda još skoro toliko duga Fonda zdravstvenog osiguranja, dolazi se do milijarde maraka ukupnog dugovanja. Ministarstvo zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske demantovalo je navode člana SDS-ovog odbora za zdravstvo Slobodana Stanića o stanju u zdravstvenim ustanovama, jer je, kako navode, riječ o neprovjerenim i nepostojećim podacima iznesenim sa političkom namjerom da zdravstveni sistem prikažu u dosta lošem stanju nego što jeste. Ministarstvo redovno dobija financijske podatke iz zdravstvenih ustanova koji se u nekim slučajima razlikuju i do 20 miliona maraka od podataka koje je iznio Stanić, navodi se u saopštenju. U ministarstvu smatraju veoma neprofesionalnim da neko ko je rukovodio zdravstvenim sistemom i jednim dijelom zna kako taj sistem funkcioniše, sada nastoji da te podatke frizira sa ciljem dnevno političke promocije. Ministarstvo zdravlja i socijalne zaštite i Fond zdravstvenog osiguranja nikada nisu ni tvrdili da ne postoje dugovanja i obaveze zdravstvenog sistema, već da se intenzivno radi na njihovom otklanjanju zajedno sa menadžmentom zdravstvenih ustanova, navodi se u saopštenju. Novinar Jovan Babić umro je jutros u Banja Luci. Babić je rođen 1934. godine u Crnom Lugu kod Bosanskog Grahova, a radni vijek je uglavnom proveo u novinarstvu. Bio je dugogodišnji dopisnik Tanjuga iz Banja Luke, a karijeru je počeo u Banjalučkom glasu, zatim Zagrebačkom vjesniku i drugim jugoslovenskim listovima. Autor je više publikacija, dokumentarnih reportaža i književnih radova, za koje je dobio i nagradu u Kočićevo pero. Vrijeme i mjesto sahrane bit će naknadno saopšteni. Grčki premijer Aleksis Cipras razgovarao je danas telefonom sa njemačkom kancelarkom Angelom Merkel i pristao da predstavi novi prijedlog financijskog dogovora na sutrašnjem samitu Evropske unije. Nije saopšteno više detalja o telefonskom razgovoru koji je uslijedio dan nakon što su Grci ubjedljivom većinom na referendumu odbili prijedlog kreditora. Cipras je danas razgovarao telefonom i sa više evropskih zvaničnika, dok u Atini traju konsultacije o izboru novog ministra financija poslije ostavke koju je na tu funkciju podnio Yanis Varoufakis. Više od 61% Grka koji su juče glasali na istorijskom referendumu o novom zaduženju odlučili su reći ne prijedlogu Evropske unije, Međunarodnog monetarnog fonda i Evropske centralne banke. Nakon što je prebrojano 100% glasova, konačan rezultat od 61,31% za opciju ne i 38,69% za opciju da, hiljade građana Atine izašlo je na trg Sintagma ispred grčkog parlamenta kako bi poručili da je njihovo odbijanje financijskog plana pozitivan odgovor demokratskoj Evropi. Grčki premijer Aleksis Cipras poručio je kako će odmah početi sa novim pregovorima kako bi se banke u državi što prije mogle otvoriti.
Dragi Grci, današnji referendum nema ni dobitnike ni gubitnike. To je velika pobjeda za nas. Danas smo svi zajedno napisali slavnu stranicu u evropskoj istoriji. Dokazali smo da se čak i u najgorim uslovima demokratija ne može ucjenjivati. Također smo pokazali da kada narodima vjeruju kolektivnu svijest može da stoji i prevaziđe sve teškoće. Kao posljedica grčkog odabira, svjetske berze jutros su zabilježile pad vrijednosti indeksa, a dojučerašnji ministar financija Yanis Varoufakis izrazio je stav kako Atina uprkos svemu neće napustiti euro. Varoufakis je jutros podnio ostavku da bi, kako navodi, olakšao premijeru Aleksisu Ciprasu pregovore sa stranim povjeriocima. Grci su posljednjih 5 godina stalno imali nove dugove i sve teži položaj i tome je došao kraj. Ne želimo nove pregovore koji nas stalno vraćaju na staro stanje. Naša vlada ima 2 glavna cilja, nove reforme i restrukturiranje duga. Tokom 5-mjesečnih pregovora mogli smo da čujemo zdravorazumske argumente. Nema novih kredita, kao što su bili stari neodrživi krediti. Nema novih rezova kod najnižih primanja. Grčki narod je pokazao demokratiju i rekao ne ultimatumu i zatvaranju banaka. Ne je pokazalo da želimo da se odupremo mjerama štednje i svemu što traže od nas. Naš dug mora da se restrukturira. Grčka vlada i grčki narod želi da ima ulogu u Evropi. Komentarišući rezultate referenduma u Grčkoj, predsjednik Evropskog parlamenta Martin Schulz rekao je da se glasanje grčkog naroda mora poštovati. Ovo je težak dan. Većina Grka je rekla svoje, a premijer Aleksis Cipras je svom narodu obećao da će postići povoljniji dogovor sa kreditorima. Po mom mišljenju to nije tačno. Našli smo se u teškoj situaciji, grčki narod je rekao ne, a 18 zemalja članica eurozone složile su se oko uslova za koje su na kraju Grci rekli ne, ali to je demokratija u Grčkoj. Predsjednik Rusije Vladimir Putin izrazio je danas u telefonskom razgovoru s grčkim premijerom Aleksisom Ciprasom podršku narodu Grčke u prevazilaženju teškoća sa kojima se suočava zemlja. Putin i Cipras su razgovarali telefonom o ishodu jučerašnjeg referenduma u Grčkoj. Razgovor je inicirala grčka strana, saopštila je pres služba Kremlja. Lideri dvije zemlje su također razmotrili i neka pitanja daljeg razvoja rusko-grčke saradnje. Novosti nastavljamo o lokalnim temama. Predstavnici opštine Ruma boravili su danas u radnoj posjeti opštini Modrića. Razlog posjete bio je treći poziv za prekogranične projekte IPA između Srbije i Bosne i Hercegovine. Projekti sa kojima će opštine Ruma i Modrića konkurisati na poziv IPA fondova za prekograničnu saradnju vezani su za prevenciju i sanaciju posljedica poplava koje su ove dve opštine zahvatile u maju mjesecu prošle godine. Kada je u pitanju opština Ruma, radit će se na izgradnji nasipa na reci Savi u selu Hrtkovci, čime će se zaštititi mešteni i arheološko nalazište Gomolava, dok će se u opštini Modrića raditi na uređenju korita reke Duse kako bi se zaštitilo naselje Dobar. Ovaj projekat sastavljen je iz 6 faza i znatno je skuplji od ovih sredstava koje su opredeljena, ali ova sredstva će biti dovoljna za realizaciju prve faze i dakle bitno je da počnemo tom prvom fazom, bilo bi zaštićeno i arheološko nalazište Gomolava iz rimskog perioda koje je Sava već u znatnoj meri odvukla svojim tokom i praktično ga devastirala i naravno bilo bi zaštićeno i naseljeno mjesto Hrtkovci. Uključeni su i druge institucije, odnosno ustanove koje su važne za realizaciju ovog projekta. Dakle, sa naše strane uključene su i Vojvodine vode, koje imaju određenu nadležnost vezano za reku Savu, i sa vaše strane Vode Srpske, da. I to je, da kažem, zapravo jedan garant i pokazatelj ozbiljnosti sa kojom mi ulazimo u ovaj projekat i zapravo namjerom da se zaista projekat realizuje do kraja. Radi se o slivu rijeke, o toku rijeke Duse, pošto ona pravila velike probleme u vrijeme poplava, naročito ugrožavala naselje Dobor. Iz tog razloga smo se odlučili za taj vid projekta. Radi se o dužini negdje oko 3,5 km. Što se tiče tehničkih smjernica, njih tek dogovaramo zajedno sa opštinom Ruma, zavisnosti od iznosa do kog ćemo moći preko ovog projekta doći. Osim sredstava IPA fondova, ove dve opštine izdvojit će i sopstvena sredstva za realizaciju ovih projekata u zavisnosti od odobrenih sredstava IPA fondova. Mjesto okupljanja najmlađih Prnjavorčana bio je i Trg srpskih boraca na kome je organizovana 7. po redu konferencija Beba. Održan je tradicionalni zabavni program na kome su mališani pokazali svoje vještine i zato dobili simbolične nagrade. Izabrano je i tročlano predsjedništvo i to Viktor Fina, Veljko Milanković i Evgenija Malijević. U brzini preslačenja pelena najbrži je bio tata Miloš Stjepanović, dok je najbrža beba u puzanju bila Lana Mikić. Toplo vrijeme i visoke temperature nisu spriječili prnjavorske bebe i njihove roditelje da i ove godine obilježe svoj dan. Mnoštvo mališana svih uzrasta, balona i trampolina krasili su centar našeg grada koji je odzvanjao dječjim pjesmama.
Izabrano je tročlano predsjedništvo beba, a održano je takmičenje u brzini preslačenja pelena i takmičenje u brzini puzanja. Ovo je Filip Finan, malo veća beba, gdje par dana je dobio batu Viktora i to je, Viktor je dobio nagradu za najmlađu bebu ove godine. Ja sam ispred bebe koja ima najviše braće i sestara, a to je moj sin, najmlađi sin Veljko Milanković. On ima sestru Valentinu, brata Njegoša i sestru Tanju. Moja beba se zove Evgenija Malijević, dobila je nagradu kao najstarija beba, rođena je 8. jula 2014. za 3 dana puni godinu dana. Ona je drugo dijete u porodici. Molim da poslali. Ja sam zaposlena da radim u srednjoj školi. Opština Prnjavor svake godine izdvaja 20.000 konvertibilnih maraka za podsticaj nataliteta, podržavajući svako treće i sljedeće rođeno dijete, a prvo rođeno dijete u godini dobija zlatni dukat. Prije svega moram da kažem da je ovo jedna od najljepših i najsvrsishodnijih manifestacija koju je opština organizovala zajedno sa Ministarstvom za porodicu i omladinu i sigurno da i ovakve manifestacije su nešto što doprinosi promociji i nataliteta i promociji vrijednosti porodice. U Prnjavoru je već godinama prisutan trend negativnog prirodnog priraštaja. Broj umrlih u prosjeku iznosi 460 ljudi, a rodi se 300 beba godišnje. Upravo ovakve manifestacije u Republici Srpskoj imaju za cilj da se mladi parovi podstaknu za povećanje priraštaja. Proteklog vikenda u Skugriću kod Modriče održana je druga smotra folklora. Na smotri se predstavilo 9 kulturno-umjetničkih društava. Na drugoj smotri folklora u Modričkoj mesnoj zajednici Skugrić nastupilo je 9 kulturno-umjetničkih društava, kako sa područja opštine Modrića, tako i gosti iz Doboja i Stanara. Smotra je održana u organizaciji kulturno-umjetničkog društva Savka Mačak iz Skugrića, koji je oformljen pre 2 godine i okuplja oko 50 aktivnih članova. Cilj je prvenstveno da vratimo tu neku našu tradiciju, da sačuvamo te neke naše običaje, da bi uspjeli ovdje da ostanemo na ovom našem podneblju, jer ako omladinu privučemo da se vratimo tim nekim našim korijenima, mislim da bi uspjeli to sve da ostvarimo. Mi očuvavamo tradiciju našeg naroda i lijepo je to što se družimo svi zajedno, što idemo zajedno na putovanja. Sigurno da je nešto najljepše vidjeti sebe u narodnoj nošnji, jer to su naše bake nosile i nošenjem te nošnje opet se podsjetimo na neka stara vremena, a kada nosimo u modernu odjeću, nekako ona prolazi, ali ovo ostaje. Gosti Kulturno-umjetničko društvo Osječane iz Osječana i Kulturno-umjetničko društvo Ceravica iz Stanara po prvi put gostovali su u Skugriću. Mi smo se osnovani 2012. godine, znači mlado kulturno-umjetničko društvo, kao što vidim iz Skugrić, i oni su već počeli iznova sve to iz početka. Po ovome sudjeći, po manifestacijama koje se održavaju, ne samo ova večeras, nego i kod nas i šire, ja mislim da je to održivo. Uz malu pomoć vlasti, ovih zajednica, znači dovoljno je mala finansijska podrška, a ostalo je na nama. Mi njegujemo tradiciju igre Dobojskog kraja i Krnjinskog kraja i sa tim igrama naše kulturno-umjetničko društvo je ostvarilo zapažene rezultate na takmičenjima u Srbiji gdje su zaista predstavljali igre svojih krajeva. Ovakve manifestacije, ovakva druženja su predstavljali jedan veliki plus i napredak djeci, posebno u manjim ruralnim sredinama gdje znamo da je nedostatak omladine i onda ovako druženje je veliki plus za svu omladinu. Smotri folklora prisustvovao je veliki broj meštana održani i noćni turnir u malom fudbalu. Nova banka, Banja Luka i direktor banke Milan Radović dobitnici su priznanja najbolje najbanka i najmenadžer regiona za 2015. godinu, koju dodjeljuje Evropsko udruženje menadžera i časopis Euromenadžer. Priznanje je ukazano za izvanredne rezultate i kvalitet rada, te za doprinos razvoju bankarskog sistema, a za banku je uručeno zamjeniku direktora Goranu Avlijašu, saopšteno iz Nove banke. Iz ove banke navode da se unazad nekoliko godina posebno ističe porast ukupne poslovne aktive Nove banke, kao i porast kreditnih plasmana, zatim porast štednje i depozita, što je siguran znak da je banka zadobila povjerenje građana i privrednika i da je njen rejting na bankarskom tržištu značajno porastao. Regionalni evropski žiri za izbor najmenadžera i kompanija Evropsko udruženje menadžera i časopis Euromenadžer proglasili su najmenadžere i kompanije Jugoistočne i Srednje Evrope u petak 3. jula u Sarajevu.
Srpski teniseri Jelena Janković i Viktor Trojicki nisu uspjeli da se plasiraju u četvrt finale Wimbledona. Jelena Janković u osmini finala izgubila od Poljakinje Agnješke Radvanjske u dva seta 7-5, 6-4, koja se u četvrt finalu sastaje s Amerikankom Madison Keys. Viktor Trojicki nije uspio da se plasira u prvo Grand Slam četvrt finale u karijeri, pošto je izgubio od Kanađanina Vaseka Pospišila, koji će u četvrt finalu igrati sa pobjednikom meča između Britanca Endija Mareja i Hrvata Iva Karlovića. Aeroklub Ptuj iz Slovenije i Laszlo Orsi iz Aerokluba Segedin iz Mađarske pobjednici su u ekipnoj i pojedinačnoj konkurenciji 20. Petrovdanskog padobranskog kupa Prijedor 2015, koji je ovog vikenda održan na Prijedorskom aerodromu Urije. Slovenički padobranci su sa 131 negativnim bodom iza sebe ostavili domaćine Aeroklub Prijedor sa 157 negativnih bodova, dok je ekipa treće plasiranog Aerokluba Naša krila iz Paraćina imala 163 negativna boda. Pa evo, sa uspjehom smo završili ono što smo i zamislili i planirali tokom cijele ove kalendarske godine, jubilarni 20. Petrovdanski padobranski kup, koji je, kao što i znate, počeo svečanošću izložbom u gradu Prijedoru, odnosno muzeju. I onda smo počeli juče sa izvođenjem takmičarskih skokova. Dakle, ove godine na jubilarnom kupu učestvovalo je 63 takmičara koji su po planu i programu izveli komplet od 8 skokova plus polufinalni i finalni skok, tako da je ukupno izvedeno 535 takmičarska skoka. U pojedinačnoj konkurenciji seniora Mađar Orsi, koji je ponovio trijumf iz 2010. imao je 10 negativnih bodova, drugo mjesto zauzeo je pobjednik prošlogodišnjeg kupa Peter Balta iz Ptuja sa 11 negativnih bodova, treće mjesto Miroljub Janićijević iz Aerokluba Naša krila iz Paraćina sa 17 negativnih bodova. Pa ove godine su baš malo mješoviti, bilo je tako uslova dobrih i loših, kao i rezultat bio je ponekad malo slabiji, onda smo počeli da odradimo svoje i na kraju izvršilo tako da smo opet pobjednici. Ovako, ja sam tu četvrtu godinu, nije za redom, imala sam jednu pauzu, ali sam u četvrtu godinu. Impresije su sve najbolje kao i uvijek, znači organizacija na visini. Vrijeme super, uvjeti doduše prilično komplicirani, ali sve pete. Kupo koji je od 2010. godine u zvaničnom kalendaru Svjetske vazduhoplovne asocijacije učestvovali su 63 padobranca iz ekipa Segedin, reprezentacije Crne Gore, Rijeka iz Hrvatske, Austrija, Grifon Beograd, Paraćin iz Srbije, Banja Luka i mešovita ekipa Prijedor Bihać iz Bosne i Hercegovine i Ptuj iz Slovenije. 47. međunarodni rukometni TV turnir šampiona biće održan od 18. do 22. avgusta na stadionu sportskih igara u Doboju. Već su poznate i sve ekipe učesnice turnira. Slovački Tatran Prešov branit će trofej osvojen prošle godine na ovogodišnjem međunarodnom rukometnom TV turniru šampiona. Pored ove ekipe na turniru će učestvovati vice šampion Slovenije i finalista EHF Kupa Gorenje iz Velenja, prvaci Srbije i Bosne i Hercegovine, Vojvodina iz Novog Sada i Banja Lučki Borac, a kako je ranije potvrđeno, nakon jednogodišnje pauze na rukometni turnir se vraća i domaćin Sloga. Tri tima, Odorhea iz Rumunije, Antalija Spor iz Turske i reprezentacija Saudijske Arabije, debitanti su na Dobojskom turniru. Kao i prošle godine, problem predstavlja što sve ekipe ne mogu biti smještene u samom gradu Doboju. Mi smo se zaista potrudili da budu bar tu bliži nama ovdje samim događanjima, tako da evo, ide nam na ruku i otvaranje ovoga hotela ovamo na Brčkog Asu, ovaj koji se 10. jula otvara, tako da će tu biti smještena jedna ekipa. Tu smo mi planirali da smjestimo u Vojvodinu, Tatran Prešov da smjestimo u Integri, Motil Magistrala, također tu smo mislili da u Rumune smjestimo, Gorenje u Splitu. Ove godine će Saudijska Arabija, oni su rezervisali sve smještaj u Kardijalu. Nemamo nikakve obaveze prema toj ekipi. Nakon prošlogodišnjih majskih poplava, stadion sportskih igara kojim upravlja izvršni odbor turnira obnovljen je donatorskim sredstvima UNDP-a, tako da ove godine neće biti potrebna dodatna ulaganja u njegovu rekonstrukciju. Ove godine, znači, nema više problema oko tog nekog ulaganja, ostaje sad samo da postavimo onu podlogu koju čuvamo, znači koju nije već koliko 6-7 godina od kad smo je nabavili, nova je, znači,
idemo na to da sačuvamo ono, ipak to pripada gradu, ne pripada samo turnir. Završava se i finansijska konstrukcija za turnir. Trenutno se govori o iznosu nešto većem od 280.000 maraka. Ovogodišnji turnir ima posebnu težinu jer slavi 50 godina postojanja, a ujedno je ovo godina kada grad Doboj obilježava 6 vijekova od prvog pomena imena u pisanim dokumentima, tako da je najavljeno da će se posebna pažnja posvetiti ceremoniji otvaranja rukometne smotre u Doboju, koja će trajati od 18. do 22. avgusta. Otvaranju rukometnog turnira prethodit će tradicionalna manifestacija Parada sporta. U Tesiću je sinoć završen turnir u malom fudbalu 4. juli, kojeg tradicionalno od 13 godina zaredom organizuje Tesići odbor Socijalističke partije. U sinoć odigranoj finalnoj utakmici između ekipe domaćina turnira i ekipe Divić Tekstil, koja je okončana rezultatom 5-4, ovogodišnjim pobjednikom proglašena je ekipa Divić Tekstil. Drugo mjesto pripalo ekipi Tesličkog odbora Socijalističke partije, dok je treće mjesto slavila ekipa Monting. U organizacionom odboru ističu da je ovogodišnji turnir okupio 20 ekipa, te da se sudeći po ispoljenom kvalitetu može zaključiti da je do sada najjači sportski događaj. Imali smo ekipu Montinga za koji nastupaju reprezentativci Srbije, imali smo dvije ekipe u kojima nastupa skoro kompletna reprezentacija Bosne i Hercegovine, imali smo reprezentativca Hrvatske, tako da su naši građani bili u mogućnosti stvarno da gledaju kvalitetne utakmice i dobar fudbal, što pokazuje i posjeta koja je svakim danom sve veća, da je ovaj turnir stvarno zaživio i da je potreban ovom gradu. Ovogodišnji 13. po redu turnir 4. juli propratio je i predsjednik Socijalističke partije Petar Đokiće, smatrajući ga vrlo prestižnom sportskom manifestacijom u Republici Srpskoj. Sport je prilika u kojoj čovjek može da uživa u radosti uspjeha, ali istovremeno da se suoči sa gorčinom poraza, pa da se naviknete i na jedno i na drugo. E, upravo to je na neki način društveni izazov u koji se mi socijalisti vrlo često upuštamo u namjeri da stvari pokrećemo naprijed i da činimo bolje. Jako mi je drago da je ova manifestacija uspješna i zato sam ovdje da je podržim i da naravno i narednih godina budem dio ove organizacije i da je dignemo koliko je moguće na više nivo. Zahvaljujući mnogobrojnim sponzorima, i ovogodišnji turnir obilježen je bogatim nagradnim fondom. Po završetku judo kampa Dani judo sporta Banja Luka 2015, tokom vikenda je održan i humanitarni judo turnir za oboljelu djecu, na kome su nastupali i članovi judo kluba Soko M iz Prnjavora i osvojili 8 medalja. To su mladi poletarac Miloš Mišić prvo mjesto, stari poletarac također Miloš Mišić prvo mjesto, mlađi pioniri Suzana Kusić prvo mjesto, stari pioniri Filip Burić, Dejan Milijaš, Nikolina Katarić svi treće mjesto. Sokolovi su nastupili i na memorijalu Stevan Marković, gdje su osvojili 7 medalja, i to stariji pioniri Filip Burić prvo mjesto, Dejan Milijaš drugo, kadeti Dejan Milijaš, Nikolina Kolarić, Snježana Kusić i Dejan Kolarić treće mjesto i junior Dejan Kolarić treće mjesto. A proteklog vikenda atletičari Atletskog kluba Prnjavor nastupili su na mlađem juniorskom i juniorskom prvenstvu Balkana i ostvarili zapažene rezultate. U Sremskoj Mitrovici na mlađe juniorskom prvenstvu Balkana nastupili su Valentina Samardžić u trci na 1500 metara, Nikola Petrović i Đorđe Đukić također na 1500 i Jadin Čajić u trci na 3000 metara, a u Pitesti u Rumuniju na juniorskom prvenstvu Balkana nastupila Jelena Gajić u trci na 1500 metara. Svi su ostvarili dobar plasman od 6. do 12. mjesta uz istrčane svoje lične ili najbolje ovo sezonske rezultate u svojim disciplinama. Mnogima je ovo bio prvi nastup za reprezentaciju Bosne i Hercegovine, čime su sebi otvorili put da postanu stalni članovi reprezentacije u narednim godinama. U Republici Srpskoj danas je bilo pretežno sunčano vrijeme i vruće. Sutra nas očekuje još toplija temperatura do 38 stepeni. U Republici Srpskoj sutra jutro vedro i prijatno toplo. Tokom dana sunčano i još toplije, u većini krajeva vruće. Vjetar slab, uglavnom sjeverni i sjeveroistočni, u Hercegovini jugozapadni. Jutarnja temperatura vazduha od 15 do 21, na jugu oko 24, u višim predjelima od 12 stepeni. Dnevna temperatura vazduha od 33 do čak 38, u višim predjelima od 27 stepeni.
Novosti završavamo jednom zanimljivošću. Radi se o nesebičnom požrtvovanju Nevenke Bijelić iz Ščorli kod Prnjavora, koja godinama brine o srnama. Dugi niz godina Nevenka spletom okolnosti pruža utočište divljim životinjama. Nakon što ih spasi od sigurne smrti, ona ih umazi i pripitomi. Trenutno na svom posjedu ima jednog odraslog srndaća i srnu koja je ove godine okotila, i to troje mladih i jedno mladunče koje je uspjela spasiti i vratiti u život. Bambi, najmlađe Lane, u Nevenkinu domaćinstvu stigao je prije nekih mjesec dana u teškom stanju. Pronašla ga je Nevenkina komšinica i donijela, a kome drugom nego junakinja naše priče. Nevenka kaže da se plašila da Lane neće preživjeti, ali je dala sve od sebe da ga spase. Čak je i sobu dijelila s njim kako bi mogla da mu se nađe pri ruci ako mu se stanje pogorša. Danas Bambi je, kako ga je nazvao Nevenkin unuk Stefan, zdravo Lane, koje sa ostalih petoro životinja krasi ovu srneću porodicu u domaćinstvu Bijelić. Poštovani gledaoci, pratili ste Novosti. Prijatno veče. Bivšim inspektorima Centra javne bezbjednosti Banja Luka presuđeno 23 godine i 3 mjeseca zatvora. U povodu sutrašnje sjednice Savjeta bezbjednosti premijer Srbije poručuje otpor Srbije prema rezoluciji bit će politički miran. Mandić i danas bez iskaza pred tužilaštvom BiH. Odbijen zahtjev tužilaštva za hitan nastavak suđenja Goranu Hadžiću. Član odbora SDS-a za zdravstvo Slobodan Stanić poručuje da je u zdravstvu potrebno izvršiti korijenite promjene. Dan poslije referenduma, grčki ministar financija podnio ostavku. Sutra do 38 stepeni.